Non dai, sa mo che vaja. Reći mi ti neki kako ka deri. Hajmo! Bravo! Bravo! Ovo je jedan! Ovo je super, mlade. E, Romi! Ne izgubljeno seta, a? E, onda ovaj... Skoro ste nas usosila. Bravo! Pa si kola skoro dovede na sve. Boing! To je to, najkvalitetniji pristup treniranja. Bravo, bravo, dajte. Vratio se s puta. Gdje živio? Ne, ja miš nikada. Če si isto. Tata. Ovo je tata, da ovo. Kako pozdrav, tata. Da, mladen! Jači, da ovo. Ne, svi tri igraju. Ajde, dobro je, dobro je. Samo,
Defense! Nema ga! Ko ima muški glas tu? Detona Zagreb! Detona Zagreb! Detona Zagreb! Detona Zagreb! Fanta velika glava, fanta velika glava.
Fanta velika glava, Fanta glavolja. Tina te zblokirala. Zadnja minuta! Igor Tatić! Igor Tatić! Igor Tatić! Igor Tatić! Igor Tatić! Još. Igor Tatić! Ja kad ovi će jedan, jedan ne fali. Pa je pa zato kad je povrijeđen i sad se osjećam. Pa zato da mi neko će. To! Ivan Djurić! Ivan Djurić! Ivan Djurić! Kaj bi ja dobila za ova silna izvikivanja? Obrana!
Zamjene stoje!
Damjena stoji! Damjena stoji! Nema ga! Ajde, daj kišu! 3, 10!